Karate turnir Trofej Obrenovca prvi put je organizovan 1988. godine, a višedecenijska tradicija nastavljena je i ovog vikenda. Organizator turnira je Karate klub Radnički, pokrovitelj gradska opština Obrenovac, a u naš grad stiglo je preko 400 učesnika. Već 32. put ga organizujemo tradicionalno početkom decembra i ne mislimo da stanemo skoro. Širom Srbije i Republike Srpske su klubovi koji su došli ovde danas kod nas. Mogu da pomenem neke kao što su recimo klubovi iz Doboja, iz Bijeljine, iz Zvornika, Bora, Priboja, Aranđelovca, Pančeva, beogradski klubovi i tako dalje, tako da to sve skupa 33 kluba i 400 nastupa što pojedinačno što ekipa. Pored velikog odziva takmičara, turnir Trofej Obrenovca poznat je i po tome što ga prati renomiran sudijski sastav. Ovde imamo danas četiri sudije sa svetskom licencom, imamo nekoliko sudija sa balkanskom licencom i sudije sa nacionalnom licencom. Tako da i po tome smo prepoznatljivi da se takmičari sa ovog turnira vraćaju zadovoljni, nemaju osjećaj da su oštećeni, atmosfera je opuštena, druže se i sve to čini da oni sledeće godine dođu rado kod nas u grad. Zbog dobre organizacije i kvalitetnog suđenja, ovaj turnir ne propuštaju obrenovački karate klubovi. To su četiri obrenovačka lokalna kluba, karate klub Radnički, MM Fenix, karate klub Soko i karate klub Barič. Tako da naši takmičari sa preko 100 takmičara danas učestvuju, znači u pitanju su i kate i borbe, celodnevno je aktivnost u pitanju i ono što je veoma važno jeste da i pored svih ovih teških godina karate i generalno borilački sportovi su ipak i dalje u velikoj ekspanziji u Obrenovcu, što se vidi i po broju klubova, po dobrim takmičarskim rezultatima i nešto što je stvarno veoma važno za bazičan razvoj sporta. Kako navode organizatori, cilj ovog događaja je pre svega sportsko druženje u Obrenovačkoj hali sportova, ali i prilika da srpski karatisti odmere snage. Karate turnir Trofej Obrenovca jedan je od pet sportskih manifestacija od značaja za opštinu Obrenovac.